She waits for me. She waits for me. In the twilight hour, or just before the dawn, if I make it there, will love linger on? She waits for me. She waits for me. On a bed of roses, my bed of nails. No matter how I try, will love ever fail?
ova nova godina i uspešna poslednja godina instituta. Prvo ćemo početi sa podelom jubilarnih nagrada. Da vas pozdravim. Trudili smo se od 1 do 5 za neku četvorku, iduće godine će trebati za 4 više, pošto godina je zahtevna će da nam bude. A ovo sada da ide dalje, da ja ne pričam mnogo, evo tako. Jelena Čotrić. Vladimir Lukić. Da radiš dobro Nenad Milenković. Anđelka Petković. Nenad Radić. Zoran Dubajić. Dušan Mikalica. nema ga na plivanje. Aleksandra Orlić Momčilović. Miodrag Hrenek. Marijana Miletić Radić. Sada su na redu kolege sa 15 godina staža. Vesna Petrović. Dragiša Stević. Goran Jeftić. Goran Nikolić, 20 godina staža. Milutin Đurković. Dejan Dinkić.
Zoran Radenković. Ti jedini u košuku. Za 25 godina staža Jasmina Miljutinović. Milesa Radosavljević. Za 30 godina staža Vladislava Marković. Da, evo. Sedi ti hoću ovdje. Evo ovdje. Ajde ovdje. Zoran Maletić. Milan Atanasković. Vesna Koprivica. Za 35 godina staža Božidar Ljumović. Dragan Aleksić. Slavica Tomić. Za 40 godina staža Zoran Gavrilović. Na redu su penzioneri koji su ove godine otišli u penziju. Novica Petrović. Ej, daj pare, ja ću tu uvijek. Mogu bi s nekim od 40 godina. Branka Miloradović. Mihajlo Radosavljević. Zoran Gavrilović. Slavica Tomić. Izvinjavam se, Izvinjam se, ja tebi, ja sam ovaj seo. Milesa Radosavljević. obično ja uvijek. Nego ne mogu da skinem jaknu. Sve promaši. Uletio. Sad nastavljamo dalje. Prijetno svima.